Rekordna proizvodnja nafte u Sjedinjenim Američkim Državama. Američke kompanije za bušenje nafte u Permskom basenu u zapadnom Teksasu i na poljima škriljaca u Severnoj Dakoti povećali su proizvodnju nafte iz škriljaca na rekordne nivoe usled odluke zemalja OPEC plus da smanje proizvodnju i isporuke nafte. Prema navodima agencije Bloomberg, proizvodnja nafte u Sjedinjenim Američkim Državama dostiže 13,3 miliona barela dnevno. Istovremeno, analitičari su očekivali da će američka proizvodnja nafte skromno porasti ove godine zbog obećanja velikih naftnih kompanija da će obuzdati troškove i fokusirati se na isplate dobiti akcionarima. Prognostičari su verovatno podcenili ulogu privatnih naftnih kompanija u Sjedinjenim Američkim Državama koje ne izveštavaju o svojim finansijskim rezultatima na kvartalnom nivou. Krajem novembra zemlje grupe OPEC plus postigle su dogovor prema kojem Saudijska Arabija produžava dobrovoljno smanjenje izvoza nafte za 1.000.000 barela dnevno, kao i da će Rusija smanjiti proizvodnju za 500.000 barela dnevno, dok će ostale zemlje smanjiti izvoz nafte za dodatnih 500.000 barela dnevno prema sporazumu koji važi do marta iduće godine. Autor, redakcija biznis.rs